Parastosom i polaganjem vijenaca na centralnom spomeniku poginulim borcima u Bijeljini odata je počast za 1567 junaka koji su dali život za stvaranje Republike Srpske i odbranu slobode srpskog naroda. Od ukupnog broja poginulih boraca Vojske Republike Srpske na području Sembjeri i Majevice još se traga za posmrtnim ostacima 46 lica. Na lokalnom nivou nije se pridavalo dovoljno pažnje ovom danu i nakon maja, odnosno nakon što sam ja postao predsjednik gradske organizacije, odlučili smo da ovaj dan dobije malo više na važnosti na lokalnom nivou kako bi i mi odali počast oko 1567 poginulih boraca koji su poginuli na području Sembjerije i Majevci i kako bi sve porodice bile u prilici da odaju počast svojim najmilijima i na taj način mi pokazujemo svima da naši očevi, braća, sestre i sinovi nikad neće biti zaboravljeni dok god postoji naša Republika Srpska, a to je zauvijek. Danas se obilježava i dan poginulih i nestalih boraca Vojske Republike Srpske. Poletan je kritikovao rad Instituta za pronalaženje nestalih u Sarajevu jer se u Bosni i Hercegovini pronalaze samo bošnjačke žrtve, a srpske nikako. Iako je od završetka rata proteklo više od 20 godina, bol za najmilijima nije niti jednog momenta ostao zaboravljen, a kako su istakli članovi porodica, njihove muke niko ne može ublažiti, ali traže da se ne zaborave oni koji su živote ugradili u Republiku Srpsku. Ovaj dan je za nas veliki i trebamo da se stalno obilježava i ne treba našu djecu ne treba zaboraviti. Znači, stalno treba da se ponavljamo, da stalno treba da obilježavamo, da se priča, da se ne zaboravljaju. Parastos za poginule borce, služeni u crkvi Svetog Đorđa u Bijeljini, vijence su na centralni spomenik položile delegacije gradske uprave, odbora porodica poginulih, zarobljenih i nestalih boraca i civila, te djece potomaka poginulih i nestalih boraca, delegacija boračke organizacije i udruženje Nasljeđe, te narodni poslanici iz Bijeljine.